više puta najavljivano od različitih predstavnika lokalne samouprave. Taj razgovor sa koridorima je vođen pre nekoliko godina. Sada mogu da kažem da konačno sve to dobija epilog. Evo, juče su bili predstavnici koridora ovde na predtenderskom sastanku sa potencijalnim izvođačima radova kada su u pitanju rehabilitacije nama vrlo važnih deonica. Naime, od Svetske banke je dobijena finansijska podrška od 50 miliona evra za rehabilitaciju pet putnih pravaca na teritoriji grada Pirota. To su Sopotska petlja, industrijska zona, Mali most Gitka, Sadikov bunar Blato, Manastir Sveti Ilija Rsovci i mnogo toga selu Sukovo, odnosno povezivanje sa Komljem, Pogonovskim manastirom i Gornjom Držinom. Tu oko Sukova se radi više od 10 km puta, a dužina svih puteva koji će biti rehabilitovani je preko 25 km. Osim rehabilitacija puteva, tu će biti izgrađene i pešačke staze, bit će izgrađeni i novi kanali za atmosfersku kanalizaciju, stari kanali će biti uređeni i propusti će se takođe uraditi prema potrebama.